Dobar dan, ja sam nestranački samostalni narodni poslanik, profesor dr. Miladin Ševarlić i danas ću govoriti o prodaji poljoprivrednog zemljišta Poljoprivredne korporacije Beograd. Juče je Tanjug, a danas i Agronews objavili informaciju da Poljoprivredna korporacija AD iz Padinske Sele oglašava prodaju 55 hektara na katastarskoj opštini Komareva Humka sa početnom cenom od 2.200.000 evra. Na ovoj parceli, kaže se u oglasu, nalazi se i 39 objekata koji nisu u vlasništvu i državini PKB korporacije i za koje nije utvrđen vlasnik, odnosno držalac. Ponuda za ovo zemljište podnosi se do 12. aprila, a njihovo javno otvaranje biće 19. aprila. Prispele ponude biće bodovane, ako bude više dve ili više ponuda sa istim brojem bodova, PKB korporacija će imati mogućnost da najpovoljniju izabere kroz licitaciju. Postavlja se pitanje kako je moguće da PKB korporacija, akcionarsko društvo u državnom vlasništvu, ima 39 objekata koji nisu u vlasništvu i državini PKB-a, za koje nije utvrđen vlasnik, odnosno držalac te imovine. Kako je moguće da postoje nelegalizovani objekti na posedu u državnoj svojini? Šta radi nadležna građevinska inspekcija grada Beograda? Šta radi ministarstvo resorno nadležno za građevinarstvo? I kako je moguće prodavati poljoprivredno zemljište ispred objekata za koje se ne zna ko su vlasnici, koji će sutra po pravu eventualno veće vrednosti novoizgrađenih građevinskih objekata zahtevati možda i poništenje ove prodaje? Istovremeno, ova prodaja ukazuje u kakvo bescenje je prodato 17.000 hektara poljoprivrednog zemljišta PKB-a na istim lokacijama, jer ako je 55 hektara, ako se prodaje po početnoj ceni od 2.200.000 evra, to znači da se radi o ceni od 40.000 evra po jednom hektaru. Ako 17.000 hektara koliko je prodato arapskoj firmi pomnožimo 40.000 evra, dobit ćemo 680 miliona evra da je vrednost poljoprivrednog zemljišta. Imajući u vidu cenu po kojoj je kupljeno 17.000 hektara poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Palilula, Zrenjanin i Surčin, na izuzetno atraktivnim lokacijama, to proizilazi da je da se radi čak i samo o poljoprivrednom zemljištu prodato po ceni koja je za 6,5 puta niža nego što je cena koja se traži za praktično jednu katastarsku česticu, odnosno površinu od 55 hektara sada po ovom novom oglasu. Da li ovde ima mesta za nadležne državne organe, tim pre što je prilikom otvaranja ponude arapske firme saopšteno da postoji samo jedna ponuda, saopšteno ko je ponuđač, a nije saopštena ponuđena cena. To navodi na sumnju i mogućnost da je eventualno cena korigovana u odnosu na ponuđenu u periodu između otvaranja ponude i saopštavanja iznosa ponude posle 2 ili više dana. Hvala na pažnji.